Ko je Al-Kasim ibn Muhammed? Kasim ibn Muhammed. Sjeća li se neko? Ko je to? Spominjali smo ga ovdje. Spominjali sedam medinskih fakija poznati. Tako. E, potomak Ebu Bekra, tako je. Kasim ibn Muhammed. Od sedam medinskih fakija. Sa'id ibn Musayyib, Kasim ibn Muhammed, Urva ibn Zubair, Ravam, Harij ibn Zaid, Ubejdullah ibn Utbe, ili Ubejdullah ibn Abdillah ibn Utbe ibn Mas'ud, Suleiman ibn Jesar. Ovo je šest medinski faqija. Ko je sedmi? Oko toga se razilaze učenjaci, kako kaže imam El-Iraqi u svojoj Elfiji. Kaže, a oko sedmog se razilaze. Je li to Ebu Selem ibn Abdurrahman, ili Ebu Bekr ibn Abdurrahman, ili Salim ibn Abdillah ibn Omer ibn Khattab, radijallahu anhum, razilaze se učenjaci koje je sedmi. Ali sedmerica medinski faqija, to su vam učenjaci koji su iznad imama četiri mezheba. Mi znamo imama Ebu Hanifu, i Šafiju, i Malika, i mama Ahmeda, zbog mezheba, zbog koji se raširili. Međutim, ovi braćo ljudi, četverica, to su prvaci ummeta. Mislim na četvericu imama, osnivača pravnih škola. Međutim, nisu na stepenu ovi. Ovo su tabijini. Najučenijih tabijina medinski. Nije mogao bistri izvor biti za uzimanje nauke, a imami četiri pravne škole došli posle toga. Međutim, je li tako? Uzvišeni Allah hoće odabere određene ljude da se spominju kroz historiju, iako ima bolji od njih. Kada kažemo, naravno, boljih, to ne treba shvatiti da time se traže nekakve mahane. Međutim, Ebu Bekri je bolji od Omara, je li tako? A Omer je bolji od Osmana. Što ne znači nijukom kontekstu da se time želi, znači, neko degradirati. Međutim, često zaboravimo ljude koji su po pitanju ilma i nauke pretekli možda one koje ljudi slijede.